Hazur pita ko će da predvodi ovaj program. Ovaj gospodin kaže da Sadik Nur može da izađe i da postavi svoje pitanje. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur pita odakle ovaj gospodin dolazi. On kaže iz Somalije. On pita prema učenju Ahmedija zajednice kakvo vi gledate na mišljenja od sljedećih, pogotovo u vezi fika, imam Mušafir, imam Ebu Hanifa, imam Malik i zadnji imamul Ahmad Hanbeli. Hazur kaže možeš da sjedneš ispred. Hazur kaže mi pratimo onoga kojeg su oni pratili, a to je Hazreti Muhammed Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i časni Kur'an. Sva pravila u fikhi su prema kur'anskom učenju i učenju Muhammeda Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da bi objasnili časni Kur'an. Kad su ove škole započete, hadisi nisu bili sakupljeni na isti način na koji ih mi na današnjici nalazimo. U raznim knjigama sa raznim komentarima i objašnjenjima su sabrani danas. Pravila nisu bila kao što su danas. I šta su god oni odlučivali, to je bilo prema specifičnim hadisima koji su tad stigli do njih. Dok druge škole su pratile isti izvor, ali su pratili drugačiji hadis koji je bio dostupan njima. I oni su to iskreno radili prema tim hadisima koji su njima bili dostupni. Da se ovo nije desilo, onda uopšte ne bi postojala razlika ovih 4 mezheba. Imami ovih mezheba kao pojedinci nemaju nikakav autoritet. Sav autoritet koji oni posjeduju jeste izvučen iz časnog Kur'ana i iz hadisa. Ali sad je vrijeme došlo da mi imamo sav materijal ispred nas i najbolje je da usporedimo sve njih i procijenimo prema našem znanju na današnjici i da ih procijenimo prema Kur'anu i hadisima, kako ih mi na današnjici razumijemo. Ovo je osnovni princip koji smo mi uvijek pratili, ali prema našem istraživanju generalno mezheb imama Ebu Hanifa je pretežno prihvaćen u umetu. I jedino ako nađemo razlog da se ne slažemo s njim, mi inače pratimo fika Hanefija. Ali ako na nekim mjestima nađemo da je Hazreti imam Šafi bio bliži Kur'anu i hadisu, onda mi pratimo njega. Ako nalazimo imam Malik da je bliži, onda pratimo njega. Osobno ja vjerujem ne samo da je imam Malik bio najbliži vremenu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ali je on bio prvi koji je prikupljao hadise. Al-Muvatta imam Malik, iako nije ubrojana u knjige hadisa, ova knjiga je jedna od najautentičnijih knjiga hadisa koja je ikada napisana. Svi njegovi hadisi su također uključeni u Buhariju. I nijedan od njih ne mogu biti odbijeni ni od jednih od ovih škola i također Allah ga je blagoslovio sa posebnim darom za pravnu filozofiju. Sve u svemu mislim da imam Malik bi trebao da bude uključen zajedno sa imamom Ebu Hanifom. Ali problem se pojavio kasnije, kad su
u ime Maliki fikhe učenjaci poslije njega počeli da dodavaju dosta novih stvari i napravili su razliku između fikha od Hazreti imama Malika i od fikhe od Hazreti Ebu Hanifa i od drugih također. Ovo je komplikovan problem i treba da bude ispitan u potpunosti. U drugom slučaju, ako ne budemo pokušali da nađemo kompromis između ovih velikih izvora prava na osnovu preispitivanja njihovih dokaza i izvora i da uspostavimo nove zaključke, onda ova zbunjenost će da ostane zauvijek u umetu i umet će da bude podijeljen. Hazreti Mesih Maud, osnivač Ahmedija zajednice, nam je dao ovu najbolju uputu. Rekao je da je Kur'an nepromjenjiv, autoritet od Allaha. Nepromjenjiv u smislu da ni jedan čovjek neće biti dozvoljen da ga promijeni. Ovo je najautentičnija knjiga. Pod 1. Svi izvori za šerijat su iz časnog Kur'ana. Pod 2. Allah čovjeku nije dozvolio da ga promijeni. Ako postoji jedna stvar na koju se možemo 100% sa punom sigurnošću da oslonimo, onda je to časni Kur'an. Svi hadisi koji se slažu s časnim Kur'anom moraju biti prihvaćeni i poštovani u totalnosti. Gdje god postoji razlika između časnog Kur'ana i hadisa, pokušajte naći kompromis, kako god možete. Ako to je nemoguće, onda taj takozvani hadis nije hadis. Onda prati Kur'an. Ali generalno kad nemate vremena ili ne možete osobno da istražite, princip koji trebate da koristite jeste da pratite Hazreti imama Ebu Hanifa. Ovo je kako džemat Ahmedija gleda na ovaj problem. Hvala.